Epidemiološkim nadzorom nad gripom u odnosu na prethodnu nedelju registruje se značajno povećanje broja obolelih na celoj teritoriji našeg okruga. Shodno epidemiološkoj situaciji na terenu na celoj Vojvodini, na predlog Instituta za javno zdravlje Vojvodine, pokrajinski sekretarijat za zdravstvo je izdao preporuku pokrajinskom sekretarijatu za obrazovanje i doneta je odluka da se napravi raspust. Ovo se radi u cilju prekida lanca transmisije gripa, tačnije da pokušamo da decu, koja su inače motor epidemije gripa, izopštimo iz kolektiva, te da obolevanje u narednom periodu, zahvaljujući toj meri, bude što manje i da se epidemija gripa drži na ovom nivou i odnosno broj obolelih da se smanji. A epidemija nije prijavljena shodno i pored nekih informacija koje su bile u ovim sredstvima javnog informisanja, na teritoriji Sremskog okruga epidemija gripa nije prijavljena. Jer za sada nema elemenata za prijavu iste. Za sada. A vidjet ćemo u narednom periodu, prati se svakodnevno kretanje gripa i od situacije najavljeno će biti informisanja.